izdvojio polovinu sredstava, a pored toga naravno i za redovno održavanje tehničke škole. Dodala bih da je ranije godina odrađena projekat modernizacije škole, tehničkoj školi, tako da možemo sa ponosom reći da je tehnička škola jedna od najboljih u Srbiji, a da će ova CNC mašina puno značiti u daljem radu i usavršavanju radnika. Dakle, učenike trebamo spremiti za radnike u privredi, dakle ono šta nedostaje, i trebamo uskladiti potrebe privrede sa ponudom školstva,